Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetit će danas Banja Luku, gdje će tamošnjim institucijama uručiti pomoć vrednu ukupno gotovo 2,7 miliona eura. Predsjednik Srbije će tokom posjete razgovarati sa najvišim predstavnicima Republike Srpske. Planom posjete predviđeno je da predsjednik najprije obiđe Univerzitetski klinički centar u Banja Luci, gdje će uručiti donaciju Republike Srbije 15 sanitetskih vozila vrednosti skoro 750.000 eura. Vučić će zatim obići radove na izgradnji višenamenskog objekta u kojem je planirano da budu smešteni vrtić, dom zdravlja, mesna zajednica, a čija se izgradnja finansira sredstvima Srbije u naselju Petričevac. Nakon toga usledeći sastanak predsjednika Srbije sa srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom i predsjednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović.